أقلام الرجال أمناع الحياة أقمام الليالي منار الهدى أقلام الرجال أمناع الحياة أقمار الليالي منار الهدى. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kezer. Bismillahirrahmanirrahim. O vjernici, bojite se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورى من صراما. الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الله تعالى به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، نسمع بني أبان عرفة قبر له سرد السهوة يعني سرد الزبراوة في تيم اسمه ذبرشلي. Pitanja koja se tiču sehvi sežde, osim što nam je ostalo nekoliko pitanja koja nismo spominjali, a koja su svakako vrijedna da se spomenu kada je u pitanju sežda sehva ili sežda zaborava. Kazali smo prvi put da je namaz najčešći obred u islamu i najbitniji obred u islamu, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, da je islam glavna stvar, رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة، أن يقوم ستوب نقوم لجي نماز. إكاجة فصانيك صلى الله عليه وسلم وحديثه قد قبل جمع محمد ثم مسند، الصلاة خير موضوع، نماز نايبو لا أسطار نايبو لا تماتيكا وكيو يسموه جغوريتي بوغ ريادة في نماز وإسلام. أنا ما سمي داي سجد السهوة، سجد السهوة ili sužudu sehu, vezana za namaz i za popunjavanje krnjavosti koje su se desile u namazu. Pa stoga ili otuda potiče vrijedno sehvi sežde. Prvo pitanje koga su spominjali islamski učenjaci jeste: ako čovjek zaboravi seđdu sehva, zaboravio nešto u namazu, pa zaboravio da učini šta i seđdu sehva, i to se desi, to se dešava, znači često, kako će postupiti? Čovjek zaboravio prvi tešehud i ustao na treći rekat, kazali smo će se vraćati? Neće. Ostaje kako jeste i završava svoj namaz. A međutim, nakon toga zaboravi sve i preselam je na kraju normalno. Ako se sjeti odmah nakon selama, učinit će tada šta? Sehvu sve, odmah. Vudžuben mora učiniti sehvu sve. Sehvu sve mora učiniti. Iako se okrenuo, možda predao je selam i ustao, krenuo i na sređanje sjeti, okrene se i tu učini šta dvije sežde, gdje jeste.
Jer je poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Zuljedejna pričao sa ashabima, tako otišao od jednog panja, pa se raslomio, pa niko se nije obraćao, ni Ebu Bekr ni Omer su bili u dužnosti, su šutali. Pa je upitao Zuljedejn, a kasurati sala, em ne svite, ja Rasulullah, je li namaz se skratio, ali si to zaboravio, Allah poznaje, šta je? Ali pogledajte Zuljedejna kako pita, a kasurati sala, em ne svite. Jesi li Allahu poslaniče sad skratio namaz ili se eventualno zaboravio? Skraćivanje namaza je šerijatski propis. A je li zaboravio šerijatski propis? Nije, to je od čovjeka, ali tako. Pa je opravdao poslanika sa osvijem da bi to mogao biti prvo šta? Šerijatski propis? Pa eventualno onda, ako nije to, onda si vjerovatno Allahu poslaniče šta? Smet koji je zaboravio. To je edeb pri čemu? Evo već Allahu poslaniče zaboravio. A međutim, vidimo kako je Afallahu anke lima zinta lahum. Allah ti je oprostio zato što si im dozvolio. Kaže Allah u Kur'an. Nije rekao zato što si im dozvolio, Allah ti je oprostio. Prvo kaže, oprostio ti Allah zato što si im dozvolio. Pa je dao prednost oprostu, znači nad nad greškom. Navodno, uslovno kažemo, ili greškom. Ili previd. Pa kaže, Afallahu anke, Allah ti je oprostio to što si im dozvolio. Ovo je, znači, sežda sehva za onoga ko zaboravi da učini seždu sehva. I ovako će učiniti ako je vrijeme između završetka namaza i sežde sehva kratko. Znači, ako nije nešto suviše dugo, no međutim, ako je čovjek izišao iz džamije, otišao obavio nekakav posao, hodao po trgovini, šetao, došao u kući i pred drugo namasko vrijeme se sjeća da je zaboravio šta? Seždu sehva. Onda je neće više činiti. Jer je prošlo vrijeme njeno. Prošlo njeno vrijeme, nije više ni na mjestu gdje čini, niti je blizu namaza, znači praviti veliki ovaj period razlog ili toga, pa je neće ponovo činiti. Drugo pitanje. Čovjek zaboravio seždu sehva i počeo da klanja drugi namaz u isto vrijeme. Spaja podne i kindije. Na podne je zaboravio šta? Da je pogriješio i da treba učiniti seždu sehva. Ostavio da kaže na prvom rekatu, na ruku, da kaže Subhana Rabbijel A'la ili Subhana Rabbijel A'zim, nije biti. Na seždu na ruku, šta god. I sjeti, završio podne i počne sa ikindijom i završi ikindiju i onda sjeti da nije učinio šta. Seždu sehva na prvom namazu. Učinit će kada završi namaz. Jer je on uvijek šta? Uvijek to vrijeme sežde. U tom je namazskom vremenu, znači blizu je samog namaza, nije se desio veliki period između toga, pa će učiniti seždu sehva li lika i mahalihi, kako kaže učenjaci, jer je to još uvijek vrijeme, znači gdje se može učiniti se sežda sehva. Treće pitanje, čovjek zakasnio na namaz. Zakasnio na namaz. Pa zaboravi, pa preselami sa imamom. Imam preselamio i on sa njim preselamio. Nikad čovjek ne kasni i onda bilo mu neobično da on treba šta nešto da da ne klanjamo. Može se i to desiti, tako. Sejdi Lugno Sejib kaže, 40 godina sam klanjao u džematu. Nikada me nije prošao namaz u džematu 40 godina. I nikada nisam gledao u vratove ljudi. Uvijek sam klanjao u prvom safu. U mene je bio jedan komšija da sam studirao. Znači, on je mogao preskočiti sa svoga balkona na džamiju skočiti. Tako je bio blizu. Nikada ga nisam vidio, znači da je stigao na prvi rekat. Znači kad sam se god okrenuo, on je naklanjavao nešto. Znači kuća uz kuću. Ezan znači da si gluh i stirobite iz kuće. Tako su jaki, znači zvuči sve, no međutim stalno i uvijek čovjeka. Za razliku sve da imam u sebi koji je 40 godina šta u prvom stavu. Ljudi se razlikuju, je li tako? Uglavnom, ako čovjek
zakasni, pa preselami sa imamom, kaže Ibn Kudano, sam je Mugri u drugom tomu na 42. strani, ustaće i upotpuniti svoj namaz. Potom će učiniti sečdu. Kada? Prije posle salama. Molim? Posle. Ima li drugo mišljenje? Znači da budemo da smo se složili. Jer muslimani su se složili da se neće složiti. Ovaj put je koncentrum. Ovaj put je koncentrum. Znači, posle je šta? Posle je salama, jesu. Kao čovjek koji kanja sam za sebe. Jel u redu? Kada čovjek kanja sam za sebe, podne, i presela mi na drugom rekatu, i ustane još dva rekata kanja, kad ću učiniti sežda hađije? Posle salama. E, govorili smo posle salama. Isto tako i za imama. Došao si za kasnije na dva rekata, na rekat imam preselami, ti preselamio, i onda te neko pred tebe, ovaj, pozorite, treba šta? Naklinjati još jedan rekat. I ustaneš, i naklinjaš taj rekat i učiniš sežda, sežda kada? Posle je salama. I to se dešava, tako. Četvrto pitanje. Ako se klanjaču sastavi više razloga, napravi više greški zbog koji treba činiti sebi. I to se dešava, tako. Poneko na svakom rekatu ima ponešto. Ako se sastane, govorili smo, ako se sastane više greški, da će klanjač učiniti koliko će sežde? Jedno, tako. To smo govorili, jesmo? Jesmo, tako. Dovoljno je, znači jedna ne mora ponavljati više sehvi sežde. A to što smo kazali da je hadis koji kaže li kulli sehvin seždetan baji. Rekao je šejh Albani da je hasen, no vidjeti, kaže imame Neovi i drugi, kažu da je hadis ma'lul, da ima znači skriveni mahana u sebi. A i kazali smo kada bio vjerodostojan, šta bi to značilo? Svaka greška dovoljno su je šta dvije sežde. Pa koliko god još ako bilo dovoljno dvije sežde. No međutim, napravio čovjek jednu seždu, napravio jednu grešku koja se, za koju treba sehi sežda prije salama i napravio drugu grešku za koju treba sehi sežda šta? Poslije salama. Šta će staviti? Onda posle prvog selama, tako se sredinio, tako? Ako radiš posle desnog selama, onda si na sredini. Dobro. Rekli smo da je posle desnog selama hanefijsko mišljenje da se pravi, a da to znači po mezhebu je tako, a nije prešeno u hadisima poslanika sa osam da je tako činio. U svakom slučaju. Čovjek postavio, zaboravio prvi tešehud. A nije klanjao, nije ovaj prvi tešehud nije sjedio, nego odmah ustao. I to je učinio na prvom rekiatu. A na drugom rekiatu učinio dva rukua. Učinio jedan rukov, pa se digao, rekao sam je Allahu li mehamide, pa počeo učiti onu dugu, onu dovu posle rukua, pa se stetljao, pa se zbunio i učinio još jedan rukov. I digne se, onda sjeti da je drugi i na kraju namaza sada ima šta. Sehvi sada trebamo prije, a trebamo posle sada. A ne smije nego jednu. Ne smije nego jednu. A nema koga piti. Tako u namazu nemaš koga pitati, nego si primitelj da uradiš jedno dvoje. Kad će učiniti sežde? Kad god uradi. Učiniti seždu poslije selama. Učinit će seždu, kaže učenjaci, učinit će seždu poslije selama. No međutim, čovjek zaboravi na prvom rekatu da kaže Subhana Rabbijel Azim na ruku i zaboravi da kaže na drugom rekatu Subhana Rabbijel E'ala. Zato treba sežda prije salama. I dovoljna je jedna sežda. Mislimo kad jedna, mislimo na dva puta, jel to je jedna sehvi sežda, tako mi. I na trećem rekatu zaboravi, ili na trećem rekatu učini, na primjer, dva rukua. Pa sada ima, treba mu sehvi sežda prije i treba mu poslije salama. Kazati da može nego jedna. Pa kažu učinjanci, ovdje ide a to što je napravio dvije greške koje povlače za sobom sehvi seždu prije selama, bit će jači, ova, bit će jača sežda prije selama. Poučeni samo prije selama. Poučeni samo prije selama. Neki kažu učenjaci
bit će jače ono, ona prva greška, po njoj će se ravnati. Čovjek na prvom rekiatu na sežde zaboravio da kaže subhana rabbijel a'la, a na drugom ili na trećem ili na četvrtom rekiatu dodao jednu ruku. Pa šta je prvo bilo? Zaborav da izgovori subhana rabbijel a'la, a to povlači seždu prije selama, pa kaže to će biti, to će biti jače. Neki kažu kada se sastanu dvije stvari takve, činit će seždu prije selama zato što je upotpunjavanje namaza i onoga što je ostalo preče u namazu nego šta? Van namaza. Jer kad učiniš dvije sehvi sežde prije selama, jesi još uvijek u namazu? Jesi. A kad učiniš dvije sehvi sežde posle selama i si uvijek u namazu, jesi još uvijek iz namaza. Pa je kaže bolje šta upotpuniti? Namaz u namazu nego van namaza. I to je jako mišljenje u hanbelijskoj i malikijskoj pravnoj školi. To je znači jako mišljenje u ove dvije pravne škole. Peto, je li peto pitanje? Jes, šalo da je. Čovjek zakasnio namaz i stigao imama, a on obavlja sehvi sebi. Zakasnio i ušao u džamiju i našao imama obavlja sehvi sebi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada zateknete imama i da zateknemo imam tasna'u kema jasna'u imam. Kada dođete u džamiju i nađete imama u određenoj pozi ili u određenom rupnu, činite kao što čini imam. Kako god dođeš, našao si imama na ruku, učini ruku. Imam na sežde, čini sežde. Imam na tešehudu, na tešehudu. Odmah činiš kako šta čini? Ima. Ti došao u džami, zatekao imama da čini sehvi sežde. Prvo, ako je sehvi sežda, postoje selama, nećeš pristupati. Zato što imam šta? Zato što imam van selama. Van namaza. Zato što imam van, kazali smo da selamom izlazi čega iz namaza. I ostala je još sehvi sežda poslije toga da bude irgamen li šeitan, poniženje šeitan. Ono nije izišao u stvari iz namaza. Pa neće čovjek nikako šta? Pristup. Neće tu nije više onama gotovo. Je. Kao da je završen šta? Kao da je završen namaz. Znači, iako je stigao imama na sežde, neće pristupati za njim. A ako ga je stigao na sehvi sežde prije selama, učinit će sa njim sehvi sežde i potom će šta? Upotpuniti svoj namaz. A međutim, stigao imama nije na prvoj, nego na drugoj sežde. A ovaj učinio jednu i digao glavu, učinio drugu. I on sa njim učinio drugu. I imam digao se i kaže salamu alaikum wa rahmatullahi. Salamu alaikum wa rahmatullahi. Šta će on raditi? On će učiniti još jednu seždu. Koju je šta? Propustio. I onda će nastaviti i upotpuniti svoj namaz. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže što stignete klanjajte, a što vas promaši ostavite. Šesto pitanje. Imam ne smatra da je određena stvar da povlači za sobom seždu sahva ili seždu obaveze, seždu zaborava. Ne smatra po mezhebu njegovom ili po njegovom mišljenju, njegovom ijtihadu, ne vidi da je to šta obaveza. A muktedija vidi. A muktedija vidi. Naprimjer, poznato je u šafijskoj pravnoj školi da je prvi tešehud sunnet. A zbog sunneta ne treba šta? Sežda, to smo kazali, ali tako? Da ispravno mišljenje da zbog sunneta ne treba se sežda. Pa tebi došao i klanjati šafija. Pa ti iza njega zavriženi hanbelija ili hanefija. Nećeš nego po svojom mezhebu. Ali zapalo da ti klanja šafija, ne možeš birati. I sada ostavi prvi tešehud zaboravi, kaže salamu alaikum wa rahmatullahi, salamu alaikum. Ni sam sebe ni prije, ni posle salama nikam. Šta je to hoće? Kaže ja ovako.
Šta će čovjek uraditi koji je iza njega? A smatra znači da je vađib da učini šta? Sve ti sežde da ostavio vađib od vađiba namaz. Jel ti čini sežde ili će ubeđivati mama? Neće ni jedno. Čini sežde, neće činiti ništa. Neće ništa. On je dužan da sledi imama. Neće se odvajati od imama zato što je pristao za imamom i kako imam završi namaz, završit će i on. Jer to su pitanje gdje postoji šta? Zdraženje. To je pitanje stihada, razilaženje. Tako da neće, znači, ovaj... On je obavezan da slijedi imama. On je obavezan da slijedi, imama. Sedmo pitanje. Čovjek učinio sehvi seždu i nakon sehvi sežde pogriješio. Može li biti? Čovjek učini dvije sehvi sežde i ustane na rekna. Peti rečaj, nešto se zbunio, ne zna šta je, kako je. I učinio tri sehvi sežde, učinio dvije i sjeo i ono još jedno. Ne želi. Znači pogriješio je kada? Poslije sehvi sežde. Ili preda prvo selam na lijevu stranu. Šta će čovjek uraditi koji je pogriješio nakon sehvi sežde? Čovjek koji je pogriješio nakon sehvi sežde, ako je ustao, vrati se nazad, tjesto svoje prvobitno stanje, ali tamo gdje je bilo dešehu, i nakon doga peselan. I nema šta. Nema grijeha i namaz mu je ispravan. Namaz mu je šta? Ispravan. Pa se ima razlika, kažemo, namaz mu je ispravan i namaz mu je primljen. Jel mu je namaz primljen, to zna samo Allah. A namaz je ispravan, to uđe munafik i klanja. Mi ne znamo da je munafik i klanja. Što ćemo kazati? Namaz je? A namaz je primljen? Allah. To je samo Allah. Pa različite, namaz je ispravan i namaz je primljen. Sješće obaviti pa mu je namaz primljen i ispravan. Ispravan. Namaz mu je ispravan. Osmo, čovjek počeo da klanja namaz i nije nikako donio početni tekbir. Nešto se punio, samo u namaz ušao bez početnog tekbira. I počeo učiti subhanak prema Fatihi i sjeti se da nikako nije donio šta početni tekbir. I onda kaže Allahu akbar, subhanak Allahumma wa bihamdika, i počne namaz u početku. Kada će činiti sehvi sežde? Neće nikako činiti sehvi sežde. Zato što on u osnovi nije nikako ni bio ono što on uradio, što učio, to je dala inša Allah imati nagradu za dovu što je učio, ali nije bio u namazu. Nije bio u namazu. Jer se u namaz ulazi početnim tekbirom. Kazali smo, tekbir je šta? Šta je tekbir? Da digneš ruke da kažeš Allahu Ekber. Da kažemo Allahu Ekber. Znači nije tekbir dizanje ruku. Nego je tekbir da kažemo Allahu Ekber. Time se ulazi u namaz. I time se šta ulazi u namaz. Ne ulazi se nijetom u namaz. Kad bi čovjek zanijetio, sam je zanijetio, rekao na ovaj donu sali. Zanijetio, donio nijet riječima. Iako ne treba nije donosi riječima, nego srcem se donosi nijet. Ali eto, čovjek zanijetio riječima i srcem. I nekoga pozove, on se okrene i odgovori. Je li griješan? Dok to isto ne bi smio učiniti kada je šta? Tekbir, dok je namaz. Znači, tekbir je riječ Allahu Ekber. Pa čovjek kada je kazao ovako, Allahu Ekber i svezao ruke, odmah mu je namaz šta? Ispravno, nije, ostavio je sunnet, jer je dizanje ruku sunnet, o tome smo govorili prošli. Znači, u takvom stanju čovjek neće nikako činiti sehvi sežde, jer u stvari ulazi u namaz čime? Tekbirom, a on nije donio tekbir nikako. Dobro. Imam ustao na peti rekat i čovjek dolazi i pristaje za imamom. Taj rekat je šta? Dodat? Računao se taj rekat imamom i muktedijama. Računao, on je dodatak, ne smije biti tu. No međutim, ovaj, muktedije nisu ovaj, nisu znali, obavijesto imama, imam se digao i oni se digli za njim. I čovjek prilazi i pristaje za imamom koji klanja nešto što u stvari nije šta od
namaza. S njim ne pristupi zajedno. To što on sanja šta, nije opće od namaza, to je onda od sebe. To je batil, to je šta? Neispravno. I ja sad trebam pristupati za njega. Ako pristupim i ako mi je ispravno pristupanje, da li ću računa taj rekat koji sam pristupio za njim? Koga je on šta? Dodao im neć. Ispravno je mišljenje da čovjek može prići. Uglavnom to čovjek ne zna. Uglavnom to šta? Ne zna, teško je to znati. A i kada bi znao, on će prići i pristupiti za imamom. Je u redu? Pristupit će za imamom jer je to taj rekat je višak kod imama, je li višak kod njega? Nije to njegov prvi rekat. On je došao na prvi. Tako da taj višak biva za imama i za druge koji su sa imamom, a nikako za njega koji je znači stigao na čisto taj šta? Na čisto taj rekat. Pa će taj rekat njemu računati i neće, nego će planiti samo mimo toga još tri. Znači računaj se taj još tri, tako četiri i biva na takav način mu biva potpunjen namaz. Deseto pitanje, zadnje pitanje. Ako muktedija preselami prije imama i zaborava, sjedi, sap, i na tešehudu nešto mu imamu odudio, i on zaboravi i preselami šta? Desno i lijevo. On je dužan samo u tom momentu da se vrati u namaz, da nije ti ponao šta? Namaz, da se vrati u namaz. I neće nakon selama činiti šta? Sehvi se. Ako je počeo sa imamom namaz od početka. Ako je počeo, znači, prvog rekata sa imamom, tada ne mora činiti sehvi sežde. No, međutim, ako je bio mesvu, to jeste da je bio preteknut, odnosno zakasnio je na namaz, jedan ili više rekata, vratit će se, znači, svojim nijetom u namaz, pa kada imam preselami, on će ustati, naklanjati ono što mu je ostalo, potom će učiniti sehvi seždu zbog greške koju je učinio i činit će sehvi seždu kada? Poslije. Nisam. Bila neka pitanja, otprilike koja sam smatrao da su bitna. Mnogo je toga o čemu je u nama još govorila situacija, no međutim, ove situacije se ne mogu zaključiti iz onoga što smo mi govorili, pa sam želio spomenuti samo znači ono što je ostalo čisto nerazjašnjeno, a druge situacije i greške koje čovjek napravi, vjerujem da može znači na osnovu pravila koje smo spominjali, koje smo nešto kroz samim temije, da lahko može šta doći znači do odgovora sebi da li da čini sehvi seždu prije ili postoje sa nama. Molim Allah se barak da sada da nas pouči našoj vjeri. Da se pouči propisima naše vjere, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, men yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fi din. Kome Allah želi dobro, da pouči propisima njegove vjere. I molim Allah za vođel da nam učini konačne su džennete sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve selleme, iskrenim dobrim i širima, dijem i sam društvo. Allahu ta'ala alem, sallallahu ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. وانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنامى جرى العمر يمضي ورام انصراما.